Stanje u obrazovanju je loše. Ocijenila je resorna ministarka na samom početku tematske sjednice odbora za prosvjetu povodom loših rezultata pisa testiranja. Jakši Stojanović smatra da naši učenici stiču nefunkcionalna znanja, da ih reprodukuju za ocjenu i da ne znaju to da primijene. Kaže i da je zatekla uslove nevjerovatne za vrijeme u kojem živimo. Mislim da je to tužno da u 21. vijeku ja kao veliki svoj domet ističem da je škola dobila grijanje zato što se džaci na sjeveru po jedinim školama griju na drva. Opet i da pomenemo one čuvene čučavce u 21. vijeku u školskim ustanovama, to ja stvarno mislim da, da je sramno. Ministarka prosvete kaže da treba mijenjati nastavne planove i programe i uraditi reviziju učbenika, dodajući da nemamo dovoljan fond časova iz prirodnih nauka te da ne razvijamo kritičko razmišljanje i učenje kroz rešavanje problema. To primjećuju i predstavnici obrazovnih institucija i članovi odbora. Mi ne radimo sistemski i timski i nema kontinuitete između institucija. Model po komu je omogućeno žmurenje na neznanje i varanje demotivisalo i nastavnike i učenike. Roditeljima je poslalo poruku da se uči samo za ocjenu. Kao rijetko koji ministar ranije dobila je podršku i opozicije i poručila da bez depolitizacije obrazovanog sistema ne možemo napraviti ništa. Kakve konkretne mjere ćete sprovesti u cilju depolitizacije? Možemo li očekivati da najiskusniji i izuzetni ljudi u obrazovnom sistemu u Crnoj Gori, bez obzira na svoju političku, partijsku pripadnost, dobiju priliku. U obrazovanju ne smije biti naših, vaših, njihovih, ne smije biti podobnih i nepodobnih, kad ovo kaže, mislim i na direktore. U vremenu kada dobijamo brojna nova zanimanja, a vještačka inteligencija postaje realnost, mi dalje trčimo za ocjenama i zanemarujemo znanje. Nakon brojnih strategija, planova i vječite reforme, jasno je da imamo velike strukturne probleme koji uključuju i promjenu svijesti šta to čeka našeg đaka ili našeg studenta ako ne uči, ako ne postiže dobre rezultate. Ranije smo znali, ako ne učite, vratit ćete se na selo, čekaju vas goveda, ovce, sijeno. Svi hoće da imaju odlične džake, svi hoće da idu na fakultete, svi hoće da budu visoko obrazovani, e zbog toga mi nemamo zanata. Gimnazije upisuju džaci kojima tamo nije mjesto da... Na kraju ministarka prosvjeta je poručila da ne možemo da govorimo o digitalizaciji sa starim kompjuterima ili sa jednim računarom na deset učenika.